ime Allaha svemilosnog, samilosnog, milostivog, gospodara svih svjetova, plemenitog, uzvišenog, jednog i jedinog Boga koji zaslužuje da mu se ibadet čini bogoštovlje i da se obožava. Najljepši salavat i selam Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodci, ahlul bejtu, svim njegovim ashabima i svim drugim Božjim poslanicima, alaihim selam ejmein, toj plejadi odabranih Božjih robova koji su zemljom hodili. U prijevodu ajeta iz sure Taube, Allah dželle šanuhu kaže pozivajući: o vjernici, Allaha se bojte i budite sa onima koji su iskreni. A zatim, poštovani gledaoci, poštovane braću i sestre, dotakao bi se još malo uloge Zmaja od Bosne, Husena kapetana Gradaševića. Naime, od pokreta za autonomiju Bosne pa do danas postoji rasprava među učenjacima, među učenim ljudima, da li je Husein kapetan Gradašević učinio izdaju ummeta, da li je učinio izdaju misije Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem time što se digao protiv tadašnjeg halife, odnosno tadašnjeg sultana koji je predstavljao halifu muslimana i poveo svoj narod putem nezavisnosti, putem autonomije, što impliciralo i povlačilo i sukobe muslimana međusobno. Doga jedni zbog toga osuđuju i kažu da je time počinio i vrstu kufra, izdaje, nevjerstva. Drugi ga naravno pravdaju time što su Bošnjaci se samo organizovali i digli protiv nepravde i zuluma koji im se činio dugo vremena. Pokušali su stati protiv tog zuluma i te nepravde. U islamu naravno jeste i pohvalno stati protiv zuluma i nepravde, naravno ne činiti nered i ne praviti anarhiju. Nekada je bolja vlast koja je i nije pravedna nego anarhija koja će iz toga izaći. Ako kažemo da je halifa Božji namjesnik na zemlji i da je halifa nasljednik Rasulullaha Muhammada sallallahu alaihi ve sellem i da je halifa zadužen stoga da sprovodi pravdu na zemlji, da se bori protiv zuluma, a ne da ga nameće, onda je Husein kapetan Gradašević u tom smislu i svi koji su ga podržavali pogriješio. Međutim, ako smo svjesni i ako se suočimo sa činjenicom da se Bošnjacima i Bosni, da ne kažem vjekovima, ali barem najmanje 100 godina i nešto više od toga činio veliki zulum i velika nepravda, onda uloga Husena kapetana Gradaševića dobija na svjetlu, dobija na značaju. Moramo podvući da ne može se halifa bilo ko daje ponašati u smislu: ja sam nasljednik Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, dajte mi moje pravo i ono što je moje ja tražim od vas, a ono što je moja obaveza ja vam ne dam ili ću vam dati koliko ja hoću. Tako se znači ne može ponašati, to je nepravda. Nepravda implicira automatski otpor, proizvodi nezadovoljstvo u ljudskim dušama i dešava se u Bosni to što se desilo. Ako kažemo još uvijek da je to bio zvanični aktualni halifa i ako mislimo da je još uvijek bilo šerijata, moramo kazati da su tada već bile velike rupe u sprovođenju Allahovog zakona, sprovođenju šerijata na zemlji. Primjera radi, ako uzmemo da se pokret za autonomiju Bosne pod Husenom kapetanom Gradaševićem desio 1830, 1831, 1832, a da je, ako niste znali, Sarajevska pivara osnovana 1864. godine, što ćete vidjeti na proizvodima Sarajevske pivare, onda znači možemo vidjeti da tu više nije bilo govora o nekom šarijetu i sprovođenju Allahovog zakona i traženju prava od strane halife koja mu pripadaju. Sarajevska pivara, kažem još jednom, počinje sa proizvodnjom alkohola 1864. godine. Nije to Sarajevska sokara, da se razumijemo, koja je proizvodila sokove, nego Sarajevska pivara. Tako da nam i to daje jedno novo svjetlo na ovo sve što se dešavalo u Bosni u tom vremenu. Rekao sam u prošloj emisiji da ćemo dati jedan poseban aspekt okupaciji Bosne od strane Austro-Ugarske 1878. kasnijom aneksijom koja se desila početkom 20. stoljeća, što je naravno uslovilo mnoge stvari vezane veoma bitno za bošnjačko biće, za biće Bosne i Hercegovine kao države. Naime, Austro-Ugarska 1878. dolazi da ostvari svoj vjekovni san da zauzme Bosnu iz određenih razloga njima svojstvenih. Naravno, taj ugarski, da kažem, dio ili ugarska komponenta Austro-Ugarske carevine koji su i kroz srednji vijek dobre Bošnjane, odnosno pretke Bošnjaka, Bogumile ili Patarene napadali,
nazivajući ih hereticima, otpadnicima od vjere i pokušavajući ih vratiti u njihovu, kako su govorili, pradedovsku vjeru, kao što su i Bošnjake kasnije u nekim drugim genocidima neki pokušavali vratiti, pod znacima navoda, njihovu pradedovsku vjeru. Dešava znači prelazak preko Save s nekoliko strana i ulazak austrougarskih trupa u Bosnu i Hercegovinu. Smatra se da je bilo oko 200.000 vojnika austrougarske velike monarhije koji su ušli na teritoriju Bosne i Hercegovine. Za to vrijeme dešava se jedan organizovani otpor koji potiče iz Sarajeva. Dešava se znači odluka da se Bosna i Hercegovina brani kao država. Još uvijek se zvala Bosna, bila sastavljena, rekoh, od devet sanđaka. I dešava se znači otpor austrougarskoj carevini. Taj otpor je najviše bio izražen u Sarajevu i najviše bio izražen u Tuzlanskom, današnjem, kažem, Tuzlanskom kantonu, znači u dijelovima Tuzle, odnosno tadašnjeg Sanđaka kojim je pripadala Tuzla. Tu se stvara najveći otpor, vodi se bitka koja je trajala, odnosno rat koji je trajao 5 mjeseci. Sama austrougarska carevina i njihovi predstavnici bili su enormno iznenađeni, iako su očekivali, znali su za hrabrost Bošnjaka i poraz pod Banja Lukom koji su doživjeli nekih 150 godina ili nešto manje prije toga. Očekivali su otpor, ali takav kako su navodili fanatizam i takvu hrabrost, takav otpor nisu dočekivali. Naime, na 90.000 branilaca, gdje je najviše bilo današnjih Bošnjaka, ali je bilo i Bošnjaka, katolika i pravoslavnih, kako se tada nazivali, dok nisu ti nacionalni pokreti iz Srbije i Hrvatske došli na teritorije Bosne i Hercegovine, pa su Bošnjaci katolici postali Hrvati, a Bošnjaci pravoslavni postali Srbi. Znači, oni su učestvovali u tom otporu. Vojsko 90.000 vojnika pružila je fantastičan otpor i umjesto, kako se to predviđalo, 2 sedmice, Bosna i Hercegovina je pala tek nakon 5 mjeseci rata, gdje znači Bošnjaci praktično sami se bore protiv čitave Evrope, jer je austrougarska vojska bila sastavljena i od Mađara, i od Njemaca, i od Austrijanaca, i od Hrvata. Predvodnik ovog boja bio je general Filipović, inače Hrvat, Slovenaca, Čeha, Poljaka itd. itd. Molim Allaha Đelešanu da ovo dobro razumijemo, da nam bude pouka za budućnost, a same detalje te borbe, tog otpora, kazat ćemo, ako Bog da, u narednim emisijama.